Poštovani gledaoci, lijep pozdrav iz studija Udruženja Prijatelji Srebrenice. Ovo su vijesti koje su obilježile proteklu sedmicu. Ponovo poplave u Srebrenici i Bratuncu. Štete u domaćinstvima ogromne. Hidroelektrana Bajina Bašta ne uplaćuje sredstva po osnovu korištenja prirodnih resursa Srebrenice. Počela manifestacija Dani Srebrenice 2012. Na području opština Srebrenica i Bratunac ponovo poplave. U opštini Srebrenica je proglašeno vanredno stanje. Nabujala križavica poplavila je veliki broj domaćinstava, pomoćnih objekata i oranica. Rijeka Križavica se na više mjesta izlila iz korita, a najkritičnija situacija je ponovo u naselju Žuti most. Stanovnici ovog naselja još se nisu oporavili od prošlosedmičnih poplava. Osim pomoćnih objekata, ulica i dvorišta, poplavljene su i kuće. Ovo je Božje davanje, ovo je katastrofa. Povrće je otišlo kompletno tamo, garaža, ljetna kuhinja, evo povozim pun pola vode ovdje. Svunuo rušim deložaciju svinja i kokošiju tri puta pilat. Ovo ne zapamćeno. Vodena bujica odnijela je više objekata, oborila elektrostub, a u zemlju je propao i kamion u dvorištu porodice Andrić. Kuća je u pitanju, odnijelo garažu, pet sa tri sušar, sve odnijelo dvorište, ono, ogradu, sad je ostalo, eto, kamion podnijeće. U opštini Srebrenica proglašeno je vanredno stanje, a članovi štaba civilne zaštite i vatrogasci grade nasipe da bi spriječili dalje prodiranje vode. Sada ćemo sa nadležnim višim instancama vlast pokušati napraviti koordinaciju kako bismo u ovom momentu spasili daljnju eskalaciju problema, a nakon toga utvrditi štete i vidjeti kako ovim ljudima da pomognemo. Rijeka Križavica nanijela je drvijeće i izlila se na regionalni put Bratunac Srebrenica kod naselja Žuti most, pa je saobraćaj bio obustavljen. Poplavljeni su usjevi i plantaže maline, gdje je pričinjena velika materijalna šteta. Iako nije došlo do promjene izbornog zakona za opštinu Srebrenica na predstojećim lokalnim izborima u oktobru, Bošnjaci iz tog grada traže mogućnosti za ostvarivanje prava glasa prijeratnim stanovnicima te opštine. Sada se uspostavlja call centar putem kojeg će se na preregistraciju pozivati Bošnjaci iz Federacije Bosne i Hercegovine. 14 nevladinih organizacija uz podršku Tuzlanskog muftijstva prikuplja podatke o Srebreničanima u Federaciji BiH i inostranstvu koji žele glasati. Pružit će im pomoć u preregistraciji, a onima koji ne budu imali sredstva da dođu u Srebrenicu, novac će biti obezbjeđen. Cilj nam je dakle da omogućimo pravo glasa svim ljudima koji ovaj grad još uvijek osjećaju svojim, koji brinu o njegovoj budućnosti i koji su ne izmjenama izbornog zakona kao što je bilo 2008. godine dovedeni u poziciju da su njihova osnovna ljudska prava ugrožena. Srbi ovakav korak smatraju manipulacijom građana Srebrenice, ali istovremeno i sebi daju pravo da na izbore pozovu Srebreničane koji žive u Srbiji. To što su oni radili daje za pravo i Srbima da dolaze iz drugih gradova u Republici Srpskoj da se prijavljuju u Srebrenici kako bi nadomjestili broj koji nedostaje, odnosno da bude što više glasača. Ipak procedura preregistracije za sada je komplikovana. CIPS-ove dokumente u Srebrenici nije lako dobiti. Osobe koje imaju svoju imovinu, doduše neki porušenu, neki neporušenu, od njih se zahtjeva određena procedura da bi došli do prijave, dok imate one koji nemaju ništa. Dakle, u Srebrenicu nisu ni živjeli, ni rođeni u Srebrenici, dakle, nije im, oni, dakle, posjeduju CIPS-ove lične karte. Hatidža Mehmedović, iako živi u Srebrenici, na predstojećim lokalnim izborima neće moći glasati za tu opštinu, jer je zbog ostvarivanja zdravstvenog osiguranja i drugih prava još uvijek prijavljena u Federaciji BiH. Što je još lošije, što mogu ljudi iz Srbije da glasaju u Srebrenici za načelnika opštine, a ja koja živim u Srebrenici, ja ne mogu da glasam. To treba preispitati te biračke spiskove i vidjeti, pa da pogledamo jednom ko to tu nešto muti. Sadašnji zamjenik načelnika Srebrenice Ćamil Duraković kaže da će i ovoga puta o sudbini Srebreničana odlučiti ljudi koji ne žive u tom gradu, što po same njih nije dobro. Sada će na lokalnim izborima u Srebrenici glasati fiktivno prijavljeni ljudi iz Srbije, iz drugih opština i fiktivno prijavljeni Bošnjaci koji još nisu spremni da se vrati da ovdje žive. I to je klasična otimačina. U narednom periodu slijede dogovori političkih lidera oko imenovanja kandidata za načelnika Srebrenice. Oni koji žive u ovom gradu to će najbolje osjetiti na svojoj koži, ukoliko to već i nisu. Opština Srebrenica po osnovu naknada za eksploataciju ruda, šuma i vode na njenoj teritoriji naplatila je za proteklu 2011. godinu 1.340.000 konvertibilnih maraka, što je oko petine opštinskog budžeta. Novac za korištenje vode jezera Perućac, hidrocentrala Bajina Bašta ne uplaćuje od 1991. godine.
Najviše sredstava opština je dobila za eksploataciju ruda olova i cinka u rudniku Sase oko 980.000 maraka, a potom slijede rudnik boksita Srebrenica i akcionarsko društvo Boksit iz Milića za eksploataciju rude boksita. Kad pogledamo da je budžet opštinski, znači nekih 6 milijuna i nešto, možemo reći znači da je to jedna značajna stavka u opštinskom budžetu koji inače treba da se namjenski troši i troši se normalno znači za prema utvrđenoj odluci. Opština Srebrenica prošle godine je naplatila 31.324 marke od Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske za korišćenje voda, ali još nije definisano pitanje naplate naknade za potopljeno poljoprivredno zemljište koju hidrocentrala Bajina Bašta ne plaća od 1991. godine. Ovaj period od početka rata do sada je negdje oko 30 milijuna maraka, ono što duguju za taj period, kada bismo uveli nove sporazume, dakle kada bismo potpisali sporazume, minimalno što bi mi na godišnjem nivou dobijali po osnovu potopljenog zemljišta je negdje oko 2 milijuna maraka. Resorna ministarstva obje vlade učestvuju u rješavanju ovog pitanja i do sada su održane dvije sjednice. A kako nam je rečeno u Ministarstvu industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske, posljednji zaključak je da problem u narednom periodu moraju riješiti elektroprivrede Republike Srpske i Srbije. Kušavamo na razne načine putem diplomatskih predstavništava Bosne i Hercegovine i drugih nekih država koje su prijatelji s nama, pokušavamo direktno ostvariti kontakt sa državom Srbijom kroz naravno entitetske vlasti, državne vlasti i tako dalje, međutim do sad do toga nije došlo. Šumsko gazdinstvo Drina iz Srebrenice duguje dio naknade za 2010. godinu i kompletnu naknadu za korišćenje šume u 2011. godini. Kako saznajemo u opštini, uskoro se očekuje potpisivanje sporazuma o reprogramiranju isplate tog duga. U Bratuncu je održana javna prezentacija o mogućnostima korištenja sredstava iz garantnog fonda Vlade Republike Srpske za razvoj malih i srednjih preduzeća, kao i razvoj agrobiznisa u ovoj opštini. Prezentaciji koju je organizovalo Udruženje Forum žena Bratunac prisustovali su poljoprivredni proizvođači, preduzetnici kao i predstavnici lokalnih vlasti i banaka. Među njima bio je i Dobrisa Blagović, predsjednik Udruženja Malinara Vilamet. Ja mislim da je ovo mnogo dobra stvar za poljoprivredne proizvođače, pogotovo za malinare, pošto većina malinara nema mehanizacije, znači da bi došlo do mehanizacije, znači ovo je mnogo dobra stvar, znači pošto je veliki grejs period, povoljni su krediti. Direktor Garantnog fonda Republike Srpske Mlađo Kovačević rekao je da iz razvojnog programa Republike Srpske formiran ovaj fond s ciljem da privrednim subjektima sa sjedištem u Republici Srpskoj omogući lakši pristup finansijskim sredstvima kod poslovnih banaka. Garanciju Garantni fond prema poslovnim bankama izlaže do 50% od traženog kredita i uspjeli smo sa poslovnim bankom na osnovu ugovora o poslovnoj tehničkoj saradnji da te kamatne stope spustimo, zavisi od koje garantno-kreditne linije, od 5,5 do 6,9%. Znači značajno u odnosu na dosadašnje komercijalne kamate koje su imale poslovne banke. Kovačević je posebno najavio veliku kreditnu podršku uzgajivačima malne, koji godišnje proizvede oko 3000 tona ovog jagodičastog voća, po čemu je Bratunac među prvim opštinama u Bosni i Hercegovini. Kreditna linija, znači prvenstveno za mikrobiznis u poljoprivredu, je namijenjena znači za ljude koji se bave znači poljoprivrednom djelatnošću, a koji imaju registrovana znači gazdinstva kod APIF-a. Kamatna stopa znači od 4,6 do 5,4, znači zavisnosti od opštine realizacije projekta. Iznosi su do 50.000, period otplate 10 godina i naravno druga kreditna linija, znači za poljoprivredu, kamatna stopa znači od 4,3 do 5,1, iznosi znači do 5 milijuna konvertibilnih maraka, period otplate 15 godina, a naravno to je kreditna linija namijenjena prvenstveno pravnim licima koja znači obavljaju djelatnost u poljoprivredi. Garantni fond Republike Srpske raspolaže trenutno sa 30 milijuna maraka. Osim poljoprivrednicima, kreditne mogućnosti otvaraju se i malim i srednjim preduzećima. U Srebrenici je počela 10. jubilarna privredna i kulturno-sportska manifestacija Dani Srebrenice 2012. Na otvaranju je prikazan film o prethodnim manifestacijama u produkciji Udruženja Prijatelji Srebrenice, a potom je upriličeno Veče Meraklija.
smo kroz rad organizacionog odbora pokušali da napravimo raznovrstan program, dakle kako bi za sve građane, jeli, svih starosnih doba pokušali, jeli, da napravimo zanimljive sadržaje, da privučemo njihovu pažnju. Imamo planiranu smotru folklora gdje imamo najavljen dolazak 5 kulturno-umjetničkih društava, dakle između ostalog, dakle bit će i kulturno-umjetnička društva iz Hrvatske, zatim Češke, imamo najavu dolaska jednog kulturno-umjetničkog društva iz Austrije. U Bratuncu je obilježen Svjetski dan za kulturnu raznolikost, dijalog i razvoj neformalnog druženja. Podatak govori da je u 3 od 65 opština u Bosni i Hercegovini načelnica žena. Ovogodišnji slogan jeste da žene izađu iz kuhinje i stanu za govornice. Kampanju su promovisale predstavnice Foruma žena Bratunac, Infohaus iz Sarajeva i organizacija Cure. Da li je došlo zaista vrijeme da žene izađu iz kuhinje i stanu za govornice? Pa žene su i prije 30 i prije 40 godina na prostorima bivše nam Jugoslavije, a time i Bosne i Hercegovine, bile na mjestima odlučivanja. Nažalost, rat i postratni period, smatraju učesnici okruglog stola, isključio je žene iz političkog života. Napokon je vrijeme da se poduzme nešto konkretno i da žene počnu aktivno da se bave i zalažu za svoja prava, da izađu iz kuhinja i da stanu za govornice. Ovi izbori bi mogli biti sjajna prilika upravo za to. Žene su većina, demografska većina u Bosni i Hercegovini, a samo 17% njih je u drugim institucijama vlasti. Da li mislite da ćete ovom kampanjom koju danas organizujete uspjeti da animirate žene da se kandiduju? Evo, recimo, imamo primjer u Bratuncu da još uvijek nemamo ni jednog kandidata ženu za načelnika opštine Bratunac. Pa još je rano govoriti da li ćemo imati kandidata ili kandidatkinju. Mislim da će biti. Moderator ovog skupa, novinar Aleksandar Hršum, pozvao je sve žene da se uključe u politički život. Tome je jako bitno govoriti i voditi dijalog i mislim da su dobre ovakve radionice gdje komuniciramo direktno sa ženama i da vidimo u stvari koliko one su spremne da svoje ideje plasiraju u neki politički sistem Bosne i Hercegovine. Mislim da definitivno moramo odnakle krenuti. Kampanja kreće upravo iz Bratunca, a nastavlja se u svim BiH gradovima. Poštovani gledaoci, sada ste u prilici da gledate Ritam Srebrenice. Kako bi ova emisija prerasla u Ritam Podrinja, pozivamo vas da podržite rad Omladinskog informativnog centra Udruženja Prijatelji Srebrenice. Broj žiro računa je na vašim ekranima. Poštovani gledaoci, pratili ste Ritam regije Srebrenica. Hvala vam za pažnju i doviđenja.